Snežana je pomenula neke, a ja bih pomenula uz to i zastario obrazovni sistem, odnosno zastarjele obrazovne programe koji ne obrazuju kvalifikovanu radnu snagu koja nam je potrebna. 2017. godine Makedonija je uvela jedan propis sa namjerom da obezbijedi kvalifikovanu radnu snagu za naša preduzeća kroz uvođenje njemačkog sistema dualnog obrazovanja. Tu nije moguće raditi po copy-paste principu, nego je neophodno obezbijediti kvalitet kad je u pitanju stručno obrazovanje. Makedonija se ne razlikuje od drugih zemalja regiona. Mislim da ovo nije ni problem koji je specifičan za region, nego je prisutan danas u cijelom svijetu. Dakle, mi smo imali tu situaciju koja je skoro paradoksalna. S jedne strane imamo visoku stopu nezaposlenosti, a s druge strane preduzeća ne mogu da nađu kvalifikovane radnike. Danas sam čuo za ovaj zanimljiv termin brain gain, odnosno privlačenje, bukvalno rečeno mozgova, u stvari kvalifikovane radne snage, kao suprotnost onom terminu brain drain, odnosno odliv mozgova. Da, brain gain često koristimo kao termin.